Evo, mi idem na foče, 23. oktobar 2021. godine. Ono je danas kiša. Pa šta će?
igra je napada, što nema nabalja. Tactical battle. Cijelo puti, što vić voča. Godine, subota, 14 sati i 25 minuta. Na Drinu, 23.10. i 21. Ford Fiesta, driving car, new car, caviar, 60, znači idemo 100. Boje jeseni, na obedu.
Kjerče. Kjerče. Вот, что это?